Centar za kulturu Tuzla uz podršku fondacije za izavaštvo Sarajevo objavio je treći godišnjak Centra za kulturu. O kakvom se zadržaju je riječ, koje su teme obrađene, te da li je nešto lakše bilo ove godine urediti ovaj časopis? Kazali nam naš gost iz Centra za kulturu Tuzla Senad Begović. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Evo, vi ste i urednik, moram reći, pomenu tog časopisa. Kažite mi, treći po redu, pa evo, kazali bismo, mnogo je lakše, jeli, nakon dva izdanja doći do trećeg i tako dalje, a, da je uspostavljen kontinuitet. Ali ipak svakom novom broju treba pristupiti na jedan poseban način, pa vjerujem da je to bilo i u ovom trećem izdanju. Pa da, a, kao što ste rekli u, u najavi, ovaj broj je štampan uz podršku Fundacije za izdavaštvo Sarajevo. Uh, mi smo se javili na javni poziv za podršku izdavačkim uh, projektima i prije nego što kažem nešto detaljnije o, o godišnjaku uh, kao periodičnoj publikaciji koju uh, izdaje naša ustanova, uh, treba reći da uh, je od 2017. od kako je nastao Centar za kulturu spajanjem Doma mladih i Međunarne galerije portreta, poseban akcent stavljen na izdavačku djelatnost i onda smo mi uradili nekoliko izdavačkih projekata koji su rezultirali publikacijama, zbornicima, monografijama i onda se u cijeloj toj priči u stvari pojavila ideja da mora postojati glasilo ustanove koje će bilježiti šta se desilo u prethodnoj radnoj, odnosno kalendarskoj godini. Jer kolege i ja koji se bavimo istraživanjem a, kulturne istorije, smo vidjeli da, da postoji a, a, nedostatak za neke periode koji su nam prethodili a, u dokumentaciji. Kako bi mi obradili neki događaj a, ili ličnost ili neku manifestaciju, onda smo vidjeli da za neke stvari nedostaju dokumenti. Jer sada, da bi se ovaj, to ispravilo za buduće generacije, mi smo odlučili da svake godine objavimo po jedan broj, dakle, periodičnu publikaciju. Sam koncept je napravljen da se u prvom dijelu nalazi tabelarni analitički prikaz projekata koji su realizovani za, za prethodnu godinu, a u drugom dijelu smo ostavili našim saradnicima unutar ustanove i manjskim saradnicima, kolegama, da napišu neki prilog iz oblasti kulturne istorije, istorije grada, zatim književnosti, likovne umjetnosti i sl. Osim toga, tu su i u drugom dijelu je također ostavljen prostor za neka udruženja koja djeluju na području grada Tuzle u oblasti kulture i umjetnosti da se predstave. Dakle, koncept nije mijenjen, prvi i drugi ne. dio, dakle, od početka. Da. Kažete mi, kada govorimo o prva dva dijela. Gdje je ovaj godišnji ako stvari na kraju završi? Gdje bude? Kome je dostupan? Pa vidite, mi imamo zakonsku obavezu da. Kao, kao izdavač da dostavimo deset obaveznih primjeraka Nacionalnoj univerzitetskoj biblioteci Bosne i Hercegovine, što naravno obavezno i uradimo svake godine. Zatim dostavimo određen broj primjeraka u zavičajnu zbirku, odnosno zavičajno odjeljenje Narodne univerzitetske biblioteke Derviš Sušić. I primjerci se nalaze također u biblioteci Doma mladnih, odnosno Međunarodne galerije portreta. Sada smo također u postupku da, pošto ova periodika ima licenciran svoj broj International Standard Serial Number i SSN, ovaj da dobijemo isti takav broj za elektronsko izdanje kako bi mogli ovaj uploadovati na našu službenu stranicu ali opet nekako ja sam tradicionalista što se tiče ovaj knjige tako da preferiram da knjiga je knjiga jeste preferiram da neko uzme knjigu u ruke da ovaj da da pročita to da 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 ne bude sve tako na na ovaj digitalnim platformama. Možda ste vi dijelom odgovorili, ali ja bih ja bih vas ponovo zamolila da kažete šta trenutno možemo izdvojiti, naravno da ne možemo okazati sve. Koje su to uglavnom teme koje su onako Pa vidite ja sad da da da, izdvoj, izdvojim, da, nešto, izdvojite... da izdvojim nešto nešto posebno, ovaj teško. ovaj ne bi da da, da da ne bi uvrijedio nekog jel od svojih ovaj kolega saradnika i saradnika, ali uglavnom eto možemo reći da je ovaj stari broj tretira eh, teme koje su se desile 2020. 20. godine zato što smo imali i pandemiju mm -hmm. i upravo zbog zakašnjenih svih i javnih poziva što se tiče ovaj, naših financijera ovaj, mi smo uspjeli to tek da, da, da objavimo sad. Moram reći da je u pripremi ovaj novi broj tako da ćemo eto uskoro imati 2020. moram izdvojiti, ovaj, eto kad, kad me već pitate za, da je otvoren u stvari Memorialni centar Kapija i, i svu dokumentaciju vezanu za taj događaj koji je realizovan u podršku ovaj, grada Tuzla, ovaj, da je u stvari pre, pretočen u tekst koji se, koji se nalazi u ovom godišnjaku. Osim toga, još je kolega Samir Sufin opisao tekst o retrospektivnoj izložbi iz 40 godina Internacionalnog bijenalnog festivala portreta a ovaj, zatim tu je eh, kolega Goran Karišić koji je pisao o, o fototeci eh, Narodno-oslobodlačke borbe u muzeju Istočne Bosne. Zatim kolega Elvir Selimović eh, je pisao o značaju i ulozi korištenja eh, karikature eh, i i i crteža u metodi nastava, metodici nastave istorije. Uh, zatim predstavljena je izložba Munevera Salihovića, fotografa Obela Ćao, kojom je u stvari obilježeno u, u našem projektu ovaj, 100 godina Husinske bune. Uh, I ja to tako mislim, to su, to su da. otprilike i svi da ih, da ih ne nabrajamo. Moram vas pitati, pored dakle, časopisa, uh, generalno kada govorimo o radu uh, Centra za kulturu, bliže na jedan period kada ćete biti vrlo aktivni i to je tako svake godine, je li tako? Generalno, kada govorimo o Centru za kulturu, vrlo ste angažovani i mogu slobodno reći da svakodnevno imate neke aktivnosti. Pa dobro, vidite mi ovaj, uh, ono što... Što je pozitivno u smislu, dakle, imali smo godine koje su nam vrlo teške bile. Jeste, dakle, jeste. Jes. Mi smo se borali da, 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 ovaj, da se publika vrati mm -hmm. u prostor. Moramo poznati ovaj, gledalce da su u stvari objekti kojima upravlja i koji pripadaju Centru za kulturu, Međunarodna galerija portreta, kuća Atelje Ismet Mojzinović, Dom mladih, Dom književnosti, Memorialni centar Kapija, Spomen dom Husinska Buna, Društveni dom Gornja, društveni dom Gornja Tuzla, Dvorana, bivše kino Kaleidoskop i dom u Gornjoj Lipnici, Švedska kuća Solidarnosti. Tako da su, uh, osim toga što se sve stvari koje su vezane za kulturu, umjetnost i saradnju sa lokalnom zajednicom dešavaju u pomenutim objektima, uh, mi u stvari pratimo kao tehnički uh, uh, producent uh, svih uh, kulturno-umjetničkih sadržaja koji se dešavaju uh, na uh, trgu uh, u okviru manifestacije Ljeto u Tuzli, uh, kao i na, i na drugim objektima. Uh, lokalitetima. Da, i dakle, mnogo je lakše raditi u ovom periodu kada nemamo pritisa, ne. kada nemamo koronu. znate, imamo podsticaj kad vidimo da. da se publika vratila, da, da imamo povećani Ništa broj posjetilaca. Ništa ljepše nego publiku vidjeti u... Pa naravno, za, za, za ovaj publiku uh, i, i postojimo i radimo sve ove stvari. Da. Ima li nešto u naznakama neka novina kada je u pitanju Centar za kulturu? Pa ja mogu da... Ono reći... što moram kazati vizualno, dakle, kada prođemo trenutno pored objekta Centar za kulturu, da su tu određeni radovi, dakle, toplifikacija, utopljavanje zgrade Jest, i tako jeste, dalje. Da to... Vrlo važan projekat. Jeste, na, ovaj, u zavišnoj fazi. Međutim, ja bi opet istako o, o, ovaj dio za koji sam ja zadužen, da smo, ovaj, ponovo se vraća na izdavačku djelatnost, da smo kolega Goran Karišik i ja a, napisali, objavili knjigu monografiju Dom mladih od 1972. do 1989. godine. Ovaj, uh, uskoro će biti upriličena promocija i, i to je sve što mogu ovaj, trenutno reći o njoj. Uglavnom, do, dokumentacija koju smo koristili ovaj, nam je poslužila i za neke dijelove za godišnjak, tako da se to ovaj, sam naš rad nekako preklapa i nadopunjuje na, na u ovoj oblasti. Da. E, kada govorimo o ovom časopisu, dakle, evo, imali ste priliku u medijima, naravno, evo, i trenutno mm -hmm. da, da predstavite časopis. Kada generalno govorimo o, o ovakvoj vrsti, dakle, knjige, časopisa, kako god da nazovemo, a, gdje su odričeni, dakle, tekstovi koji su vrlo važni i, kao što ste sami kazali, imali tu neke prilike da se malo i dalje porazgovara o ovom časopisu izvan Tuzle ili tako? Pa vidite... Da, se predstavi, da dakle, se predstavi ono što ste radili. Da. Naravno, eto, mi ćemo možda u, u, u narednom javnom pozivu uh, aplicirati sa projektom da se, uh, da se organizuje neke promocije u uh, većim gradovima Bosne i Hercegovine ovaj, kako bi predstavili, uh -huh. predstavili naš grad, istoriju našeg grada uh, uh, i našu ustanovu. Tako da ne, ne vidim smetnju čak ni da se o, ovaj, odgovori na, na neki poziv da, da se ovaj, prije nego što mi apliciramo a, da, da se dobije neka sredstva od fondacije ili, ili od ovaj, nekog ministarstva na kantonalnom ili federalnom nivou ili ministarstva civilnih poslova, ovaj, ne bi odbili saradnju da se predstavimo u nekoj ustanovi sličnog karaktera, mm -hmm. Ovaj, da napravimo neke projekte za budućnost ili da ovaj, taj neko predstavnik neke ustanove ili lokalne zajednice isto tako dođe da predstavi svoj rad u, u, u našem gradu. Kakva vam je generalna saradnja kada govorimo, evo, bazirit ćemo se na Tuzlanski kanton i kada govorimo o ustanovom kulture? A vidite, mi smo pa isto tako u, u toku te izvještajne 2020. godine ponovo moram pohvaliti fondaciju za izdavaštvo, ovaj eh, izvršili jedan jedan projekat u kojem smo doštampali eh, monografije o Đorđu Mihajloviću i Adali Ber koje smo objavili 2016. i 2017. godine i onda smo sa, sa tim primjercima eh, obišli, eh, odnosno posjetili eh, ustanove u oblasti eh, bibliotekarstva u Srebreniku, u Gradačcu, eh, Gračanici eh, i Kalesiji, ovaj gdje smo ostavili ovaj po broj primjera kako ne bi čitalačka publika ovaj bila zakinuta i morala mm -hmm. dolaziti u tuzli, uh, u Tuzlu da vidi uh, sadržaj tih knjiga. Tako da mi smo napravili prvi korak, sad je sad je red na na njih. Na druge. <laughs> Jeste. E, hvala vam što ste bili gostiteljnjeg programa. Gledatelji su uspjeli vidjeti dakle, bar u naslovnicu ovog časopisa. A kada je opitao knjiga koju ste najavili, evo čekat ćemo dakle, da Ništa, vidjet ćemo se uskoro. Pa vidjet ćemo se uskoro, očigledno, Naravno. s obzirom da ste najavili da je, dakle, završni dio je. već u, u ovaj... Dakle, da je sve pri kraju, pa vjerujem da ćete biti i nadam se i sigurna sam gosti u jutarnjeg programa, pa da vidimo šta ste napisali Naravno. i da malo porazgovaramo o toj knjizi. Naravno. Hvala vam za gostovanje. Hvala vam na pozivu.